rekonstrukcija železničke pruge u Inđiji. U Sremskoj Mitrovici počela grejna sezona. Ponovo sanitarni pregledi u Inđijskom domu zdravlja. Obavezna zamena zdravstvenih knjižica do kraja godine. I Rižani obeležavaju Dečiju nedelju. Uspešan nastup karatista železničara iz Inđije na međunarodnom turniru Kup prijateljstva. U sredu oblačno, kiša povremeno i sveže, maksimalna temperatura 12 stepeni. Iz ruskog kredita ove godine biće rekonstruisano i modernizovano 167 km pruga u Srbiji. Iz ovog kredita do sada je rekonstruisana između ostalog i pruga na deonici Golubinci-Ruma, a povećana i brzina vozova sa 40 na 120 km na sat. Ruski kredit obuhvata obnovu pruge Stara Pazova-Novi Sad i projektovanje novog dispečerskog centra za upravljanje železničkim saobraćajem u Srbiji, kao i nabavku 20 novih dizel motornih vozova iz Rusije. A na temu rekonstrukcija pruge govorilo se danas u Inđiji na 13. sednici veća. Sledi izveštaj. Na sednici opštinskog veća u Inđiji najvažnija tačka dnevnog reda odnosila se na rekonstrukciju dela međunarodne brze pruge kroz Inđiju. Veće je usvojilo odluku o izradi i dopuni plana detaljne regulacije za rekonstrukciju i modernizaciju postojeće železnice koja vodi od Beograda do Budimpešte. Po izgradnji brzih koloseka Inđija bi mogla dosta da profitira. Verujte da jako puno stranih investitora, pre svega sa kojima razgovaram, stavljaju akcenat na prolaz brze pruge kroz Inđiju, što stvarno pravi onako značajnu razliku u odnosu na neke druge opštine kroz koje brza pruga neće proći. Predsednik opštine Vladimir Gaki je istakao i da su u toku pregovori o mogućnosti izgradnje krakova koji bi vodili direktno u industrijsku zonu. Međutim, to je još uvek na nivou ideja, a konkretni potezi se očekuju po početku rekonstrukcije. Inače, deonicu od Beograda do Stare Pazove finansiraju kineski investitori, dok sredstva za radove na pruzi od Stare Pazove, uključujući i Inđiju, finansiraju ruske železnice. Ova kompanija će u sklopu investicije obnoviti jednu od škola na teritoriji inđijske opštine. Kada krene sa izradom taj projekat, odnosno kad krene zaista pruga da se radi, mi ćemo do tada uraditi projekat nekoliko škola, pa ćemo videti sa kojom ćemo participirati kroz ruske državne železnice, tako da eto, na jedan način iz tih izvora ćemo obnoviti još jednu školu. Sada ćemo videti konkretnim slučajima o čemu se radi i koja ćemo uopšte sredstva njih imati na raspolaganju. Konkretne informacije o tome koja će škola biti obnovljena, kao i kolika sredstva će biti opredeljena za ovu namenu, znaće se kada počnu prvi radovi na modernizaciji pruge. Još jedna lepa vest stiže iz opštine Inđija. Domaćinstva u ulici Desanka Maksimović dobili su posle više godina uličnu rasvetu. Direkcija za izgradnju opštine Inđija u saradnji sa Elektrovojvodinom postavila je 18 stubnih mesta ulične svetiljke u dužini od oko 600 metara. A u Sremskoj Mitrovici danas je zvanično počela grejna sezona. Topli radijatori Mitrovčani su osetili već u popodnevnim satima. Iako zvanično grejna sezona u Srbiji počinje tek 15. oktobra, ona može početi i ranije ukoliko se 3 dana za redom u 9 sati uveče izmeri temperatura od 12 stepeni ili niža. Javno preduzeće Srem Gas Mitrovica ove godine postiglo je povoljan ugovor o nabavci prirodnog gasa, koji je omogućio Mitrovčanima da imaju najjeftiniji gas u Srbiji. Od 6. oktobra meštani inđijske opštine neće morati na redovne sanitarne preglede da idu u Staru Pazovu, već će to moći da obave u Domu zdravlja dr. Milorad Mika Pavlović u Inđiji. Posle 10 godina pauze, Inđijski dom zdravlja dr. Milorad Mika Pavlović ponovo počinje da obavlja obavezne sanitarne preglede. Ova praksa će početi 6. oktobra u epidemiološkoj službi Inđijskog doma zdravlja, a u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje Sremska Mitrovica, sa kojim su opština Inđija i novo rukovodstvo Inđijske zdravstvene ustanove sklopili dogovor. Saznajemo od epidemiologa dr. Zdenka Gajića. Prijem materijala za laboratorijski pregled biće ponedeljkom od 8 do 10, utorkom od 7 časova i 30 minuta do 9 časova 30 minuta, sredom od 8 časova do 10 časova i četvrtak od 8 do 10 časova.
Izdavanje sanitarnih knjižica će biti četvrtkom od 11 do 13 i petkom od 11 do 13 časova. S obzirom da dugo nije bilo sanitarnih pregleda u Inđijskom domu zdravlja, dr. Gajić je zamolio sugrađane da budu strpljivi dok se cela procedura ne uhoda, a da ukoliko imaju pitanja i nedoumice mogu da se informišu u epidemiološkoj službi Doma zdravlja u Inđiji ovih dana kako bi ukoliko je potrebno od 6. oktobra već mogli obavljati sanitarni pregled. Mogu da se interesuju i na telefone preko naše centrale Doma zdravlja, to su brojevi telefona 561-124, 561-538, 850150 i evo 850151 dovoljno za sada i lokal je 104. Na ovaj način može se dobiti informacija šta je sve potrebno da bi se obavio sanitarni pregled, a prema zakonu i pravilniku o obaveznim zdravstvenim pregledima određenih kategorija zaposlenih lica i drugih lica i kliconoša kom podležu lica koje rade na određenim poslovima, Zavod za javno zdravlje formirao i cenovnik koji će važiti u Inđijskom domu zdravlja, a sa kojim su oni koji su već obavljali sanitarne preglede i ranije upoznati. Prema rečima doktora Gajića, oni koji obavezan sanitarni pregled treba da obave prvi put, potrebno je ranije da se jave epidemiološkoj službi kako bi dobili sve informacije od načina plaćanja, gde i kako da donesu materijal za pregled, kada da dođu po rezultate, gde da kupe sanitarnu knjižicu. Čipovane elektronske zdravstvene kartice trenutno ima svega trećina od oko 7 miliona osiguranika. Građani koji su ušli u proceduru zamene knjižice žale se da na novu čekaju i po 3 mjeseca, iako je rečeno da je od podnošenja zahteva da do dobijanja nove isprave potrebno u proseku mjesec. Zamena starih zdravstvenih knjižica novim karticama vršit će se do 31. decembra 2016. godine i do tog datuma će paralelno važiti zdravstvene knjižice i kartice, a nakon 31. decembra iduće godine važit će samo kartice zdravstvenog osiguranja. Potrebno je da se poslodavci blagovremeno obrate matičnoj filijali, odnosno ispostavi, radi usaglašavanja podataka unetih u matičnu evidenciju, imajući u vidu da je pre slanja zahteva Zavodu za izradu novčanice i kovanog novca koji izrađuje kartice zdravstvenog osiguranja, neophodno da osigurano lice na obrascu koji se štampa iz matične evidencije potpisom potvrdi tačnost podataka. Poslodavac uz dokaz o uplati dostavlja i spisak zaposlenih i članova njihovih porodica za koje je izvršena uplata na ime troškova izdavanja kartica. Motom "Neću da brigam, hoću da se igram" u opštini Irig počelo obeležavanje dečije nedelje. Mališani iz vrtića Vila u Vrdniku poklonili su igračke koje su prerasli svojim najmlađim drugarima. Program je nastavljen lutkarskom predstavom "Mirko Nemirko i Svemirko" u Domu kulture u Irigu. Dečija nedelja traje do 9. oktobra. A vrtić Maja u Mitrovici darivan je DVD-em, dok su mališani dobili pakete u vidu slatkiša. Poklone su obezbedili članovi Saveta mesne zajednice Centar, koji su se i ove godine pridružili obeležavanju dečije nedelje u obdaništu. Mališani su za goste u znak zahvalnosti organizovali maskembal. A u osnovnoj školi Triva Vitasović Lebarnik u Laćarku u četvrtak sa početkom u 18 sati biće održano humanitarno veče pod nazivom "Za osmeh malenih". U programu učestvuju učenici koji su pripremili pozorišnu predstavu i nekoliko muzičkih nastupa. Ulaznica za humanitarno veče je simboličnih 100 dinara, a sva prikupljena sredstva namenjena su lečenju Spasojević Dragane i Vasilija Stojšića. U današnjim sportskim vestima donosim vam informacije iz karate. Također imat ćete priliku i da saznate kako je protekao novi konjički dan na Sremsko-Mitrovačkom hipodromu, a tu su i rezultati utakmica staropazovačkih fudbalskih klubova. Karatisti Železničara u konkurenciji NADA bili su veoma uspešni na međunarodnom turniru Kup prijateljstva u Novom Sadu. Prva mesta izborili su Marija Bogovac u kategoriji kadeti borbe, Mihajlo Grubić u kategoriji pioniri borbe, Luka Čubrilo u kategoriji nade borbe, Strahinja Ivanović kao i Maša Ninković u katama. Druga mesta izborili su Stefan Lemajić, Ćirić Damjan i Pavlović Ilija. Senior Miloš Đaković imao je zapažen nastup na međunarodnom selekcionom turniru Croatia Open koji je održan u Rijeci u Hrvatskoj, na kom je nastupilo 1500 seniora, juniora i kadeta, ali se ovoga puta nije domogao pobedničkog postolja.
Takođe, odličnu proveru pred polaganje za najviše svetsko sudijsko zvanje na svetskom seniorskom prvenstvu u austrijskom Lincu od 20. oktobra imao je svetski VKF sudija Miroslav Dragojlović. U organizaciji Konjičkog kluba Srem i Kazneno-popravnog zavoda Sremska Mitrovica proteklog vikenda na hipodromu u Sremskoj Mitrovici održan Konjički dan. Mitrovčani su imali priliku da uživaju u konjičkim trkama, ali i prateći sadržaj bili su veoma interesantni. Na programu je bilo 5 galopskih trka. Od pratećih sadržaja u ponudi su bili degustacija vina, promocija koktela i promocija streličarskog kluba koji je u fazi osnivanja. U međuvremenu je završen novi ugostiteljski objekat koji će raditi i kada nema trka na hipodromu, prevashodno zbog škole jahanja koja već neko vreme uspešno funkcioniše. Ovo je dokaz da hipodrom ponovo postaje popularno mesto među mnogim Mitrovčanima. U 8. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca pobedili su Novim Banovcima TSC iz Bačke Topole 2-1, Dunav iz Starih Banovaca je u Temerinu savladao Slogu 2-1, Radnički iz Nove Pazove poražen od Bratstva 1946 u Prigrevici 3-1. Staropazovački opštinski derbi 8. kola Vojvođanske lige Grupa Jug između Jedinstva i Hajduka 1925 Podunavca iz Belegiša završen je 2-2. Sremac iz Vojke je pobedio kao gost Veternik 5-2. U derbiju 8. kola Sremske lige Jadrani u Golubincima savladao Ljukovo 1-0. Povremena kiša će tokom večeri uslovljavati mestimično mokre kolovoze, a niska oblačnost i magla mogu dodatno otežati saobraćaj. Vozačima se savetuje da vožnju prilagode ovakvim vremenskim uslovima uz zadržanje većeg odstojanja između vozila. Najhladniji dani u ovoj sedmici prema meteorolozima biće sreda i četvrtak, a promjena vremena kod mnogih građana izazvaće umor, lenjost, depresiju i bolove. Drastičan pad temperature koji nam sledi ove sedmice za neverovatnih 17 stepeni u odnosu na prethodne dane uticaće loše na zdravlje. Nagla promjena vremena može uzrokovati depresiju, umor, pad koncentracije i razdražljivost, upozoravaju stručnjaci. Promjena je i atak na krvne sudove, kako centralnog nervnog sistema, tako i perifernog. Može se očekivati i oscilacija krvnog pritiska, širenje krvnih sudova, pa i kod osoba koje nemaju problema sa krvnim pritiskom. Što smo uživali u lepom vremenu, uživali smo. Pripremite kišobrane, tople džempere i zimske čizme, jer nas već krajem sedmice očekuje i prvi snijeg. Tek od 10. oktobra sledi manji porast temperature i razvedravanje. Tih dana biće uglavnom suvo i sunčano. Između 15. i 20. oktobra opet na oblačenje s kišom i hladnije. Nakon toga, nekoliko dana, biće suv period, ali nas već krajem meseca očekuje jako na oblačenje i zahlađenje s kišom i snegom na planinama i brdskim predelima, kada će dnevne temperature biti svega oko 10 stepeni. Večeras i tokom noći na oblačenje s kišom, narednih dana hladnije. U sredu pretežno oblačno i vetrovito, mestimično s kišom, na planinama iznad 1300 metara visine moguć je sneg i lokalna pojava poledice. Uveče i noću očekuje se delimično razvedravanje. Jutarnja temperatura 8, najviša dnevna 12 stepeni. U četvrtak ujutru ponegde slab mraz, u toku dana promenjivo oblačno i uglavnom suvo. Vetar slab promenjivog smera. Minimalna jutarnja 6, najviša dnevna 12 stepeni. Od petka do ponedeljka pretežno oblačno, mestimično sa slabom kišom, uglavnom u južnim i centralnim krajevima, i malo toplije. Najniže jutarnje kao i prethodnih dana, oko 8 stepeni, maksimalne dnevne 14. Od utorka razvedravanje i manji porast temperature. Biometeorološke prilike su i dalje nepovoljne za većinu hronično obolelih osoba, pa im se preporučuje striktno pridržavanje saveta lekara. Skreće se pažnja na adekvatno oblačenje, a u saobraćaju na maksimalnu opreznost. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti reumatski bolovi, promenjivo raspoloženje i glavobolja. Polenske reakcije do 10. oktobra. U ovoj sedmici izražene su niske koncentracije polena na brezu, travu, bokvicu, koprivu i ambroziju. One kod izuzetno osjetljivih osoba mogu izazvati alergijske reakcije.
rekonstrukcija železničke pruge u Inđiji. U Sremskoj Mitrovici počela grejna sezona. Ponovo sanitarni pregledi u Inđijskom domu zdravlja. Obavezna zamena zdravstvenih knjižica do kraja godine. I Rižani obeležavaju Dečiju nedelju. Uspešan nastup karatista železničara iz Inđije na međunarodnom turniru PUP prijateljstva. U sredu oblačno, kiša povremeno i sveže, maksimalna temperatura 12 stepeni. Danas je utorak, 4. oktobar. Pratili ste Srem danas na programu Radio Televizije Mega iz Inđije. Podsećamo vas da svakog radnog dana u 4. popodne Srem danas možete slušati na našem radio programu. Da je televizijska premijera u 18. sati istog dana u pola 10 uveče je repriza ili sutra u pola 8 ujutru takođe repriza. Centralno informativne emisije Srem danas. Hvala vam na pažnji.